Rožajcu Šemsu Pepiću se po navodima optužnice na teret stavlja da je putem SMS poruka i poziva u decembru prethodne i januaru ove godine upućivao prijetnje našem novinaru Sejadu Sadikoviću. Priznao je da je Sadikoviću slao poruke i pozive, ali u njima ne vidi prijetnje. Kaže da je samo osjetio potrebu da reaguje zbog priloga o muzeju Pepića, emitovanom u decembru prošle godine u magazinu Bez granica, u kojem je, kako tvrdi, na podrugljiv način predstavljen njegov rođak Husnija Pepić. Pepić danas nije mogao da se sjeti razgovora koji je sa Sadikovićem vodio 18. januara, pa je sud naložio da se na sljedećem pretresu vještače telefonski razgovori vođeni između njih dvojice. Nakon današnjeg pretresa, Sadiković je kazao da vjeruje da je upravo Šemso Pepić, jedan od nalogodavaca braći Ilhanu i Hilmiji Pepiću, koji su ispred njegove kuće aktivirali ručnu bombu u aprilu. Vjerujem da je optuženi huškač, pa samim tim i nalogodavac i bombašima koji su također žrtve, kao i stanje u kojem rade novinari u Crnoj Gori. Mislim da bi otkrivanje nalogodavca, što sam već kazao, te kafanske internet hajke, vodilo ka rješenju ovoga slučaja. Sadiković se osvrnuo i na izjavu koju je nedavno dao premijer Duško Marković da će država počinioci i nalogodavce napada na novinare goniti do sudnjega dana. Postoji mnogo nerazjašnjenih slučajeva zbog kojih moram da sudim da ovaj jedan u kome se nešto radi, a sumnjam pod spoljnim pritiskom, može da popravi nešto u tom smislu. Ne treba se baviti tim predskazanjima sudnjega dana, no o pravosuđu malo porazmisliti. Suđenje se nastavlja 23. novembra.